I ovog vikenda, kao i svih prethodnih, nastavljena su verbalna prepucavanja opozicije i pozicije u Republici Srpskoj. Iz SNSD-a danas optužuju lidera SDS-a da vodi takozvanu probosansku politiku. S druge strane, SDS odgovara na kriminal u zdravstvu koji provodi, kako kažu, SNSD. Nizale su se i optužbe na račun entitetskog ministarstva unutrašnjih poslova, ali i tužilaštva. Iz SNSD optužuju Mladena Bosića da je promijenio ploču te da sada vodi takozvanu probosansku politiku. Pribojavaju se da će 5 SDS-ovih poslanika svojim postupcima u državnom parlamentu napraviti probleme Republici Srpskoj. Pitanje za Mladena Bosića, hoće li nakon predstavljanja ove nove probosanske politike i okretanja leđa Beogradu i Rusiji, kako će se ponašati poslanici Srpske demokratske stranke u predstavničkom domu, nas to zanima. Ni SDS danas nije ostao dužan za optužbe. Kažu, obećana rekonstrukcija kliničkog centra Banja Luka neće biti završena do 2017. godine i traže da neko iz struktura vladajuće partije odgovara za to. Primjer najvećeg kriminala u zdravstvu Republike Srpske je rekonstrukcija kliničkog centra Banja Luka. 2006. je smijenjen Kostić pod izgovorom da će za 3 godine biti rekonstruisan klinički centar. Poslije njega su smijenjena još 3 direktora. Svi su smijenjeni radi kriminalnih radnji oko projekta rekonstrukcije kliničkog centra Banja Luka. SDS traži odgovornost, traži istražne radnje i dobro zna da su ove radnje blokirane u MUP-u i tužilaštu. Osim toga, Stevandić poručuje da je SDS prije 7 mjeseci zahtijevao od Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite da raskine loše ugovore sa dijaliznim centrima u Foči i Trebinju, do čega je došlo tek sada, što pokazuje da je SDS bio u pravu.